Srce slomljenog oca nije izdržalo. U mirnom mjestu Tinja kod Srebrenika odigrala se tragedija koja je potresla cijelu Vik. Džemal Arnautović, otac dvojice sinova, preselio je na Ahiret svega 15 dana nakon što je izgubio svog drugog sina. Srce koje je u 4 mjeseca ispratilo oba potomka jednostavno više nije moglo da izdrži. Prvo je u februaru u 29. godini života preminuo mlađi sin Amir. Porodica je tada ostala u šoku, a bol koju su osjećali nije mogla biti riječima opisana. I taman kada su pokušavali stati na noge, dogodila se nova tragedija. Krajem juna umire i stariji sin Amel u 40. godini. To je bio trenutak kada se Džemalu otkinulo sve. Ljudi iz mjesta kažu da se nikada nije oporavio. Šutio je, gledao u jednu tačku i sve češće odlazio na mezarje. Njegovo srce, slomljeno pod teretom bola, prestalo je da kuca. Preselio je u 64. godini života. Dženaza Džemalu klanjana je 14. jula na mezarju kod džamije u Tinji. Sahranjen je pored svojih sinova, tamo gdje mu je srce već bilo. Porodica Arnautović sada živi sa nezamislivim gubitkom. 2 rane su bile previše, a 3. bila je kraj. Ova priča nije samo vijest, već podsjetnik na to koliko tuga može da slomi i najjače među nama. Pomolimo se za Džemala, Amela i Amira, neka im milostivi Allah podari najljepše mjesto u džennetu, a njihovim najmilijima sabur i snagu. Ako vas je ova priča dotakla, podijelite je, ostavite komentar, recite molitvu u njihovo ime. Pretplatite se na kanal kako bi i dalje širili istinu, ljudskost i saosjećanje. Neka se ne zaborave.